بسم الله الرحمن الرحيم. I zato u svakom vremenu, u svakom mjestu, obaveza ukazivanja na novotarije. I zato islamski učenjaci spominju, kao što spominje šejh Islam ibn Tajmije, drugi konsenzus islamskih učenjaka, obaveznosti ukazivanja na novotarije. I da kažemo, znači, da izreke, kao što sam spominju od izreku, Jahja ibn Jahja, da kaže da onaj ko odgovara na novotarije, odnosno da je odgovaranje na novotarije, da je bolje od džihada na Allahom, tabaraka wa ta'ala, putu. Znači, hoće ovdje da kaže, da ukaže na važnost toga. To je u stvari jedna od vrsta borbe i džihada na Allahom, tabaraka wa ta'ala, putu. Ukazivanje na novotare i na njihovo novotarije. Međutim, da Allah Jalešanu sačuva. Znači, danas kao da je ovaj princip, ukazivanje na novotarije, kao da je zamro, kao da ga nema. Naravno, on ima svoja pravila koja moraju da se ispoštuju. Međutim, da kažem stvar, kao da je zamrlo. I ako nekada ukažeš na neku novotariju, ili da kažem, ako je nazoveš imenom i prezimenom, kako treba u određenim momentima da se nazove, da se kaže, taj čovjek je novotar i pazite ga se. Dođu ti neki ljudi i kažu, ne možete to tako raditi. Kažu, nije od pravca, od menedža ahli sunnata val džamata da prozivaš ljude imenima. Ni od pravca ehli sunnata wal jamaata da ne spominješ njihove dobre osobine, ni od pravca wala hawla wala quwwata illa billah. Znači, ako znate, onda kada smo ovdje govorili o Mefethullahu Gulanu, njegovim dalaletima, njegovim zabludama, znači nekoliko ljudi mi je došlo i obratilo se vezano za to. Naravno, veliki broj njih je rekao, alhamdulillah, da se progovorilo o tome. Međutim, neki su došli i rekli, dobro, kaže, znaš li da Fethullah Gulen ne ima dobri i lijepi stvari? I znaš ti, kaže, kako oni imaju uređenje, dobro, kako imaju ovo, kako imaju ovo, kaže, ne možeš ti tako, kaže, tako govoriti, kaže, na Fethullah Gulen. Jedan drugi mi je rekao, kaže, nije od pravca, od menheđ ahli sunnata val džamaata, da kad odgovaraš novotaru, da ne spominješ njegove dobre osobine. Znači, ovo su stvari koje možda zaslužuju da se na njih odgovori, a možda ne zaslužuju. Međutim, ovdje prvo želim da kažem da odgovara, da spominjanje dobri, da je osnova kada se odgovara novotaru, da se ne spominju njegove dobre osobine. I to je menheđ ahli sunnata wal džamaata. Ko što je došlo u govoru Leme i zato ovdje sada nemam vremena da vam navodim. Međutim, kad bi ti ovo mogo bi ono. Znači, osnova je kada odgovaraš novotaru, da ne navodiš njegove dobre osobine. Kada govoriš o čovjeku, kad spominješ njegovu biografiju, onda je druga stvar da tu govoriš šta je imao dobro, šta je imao loše. Međutim, kada ukazivaš na stvar koju je kod njega, onda tad ne spominješ njegove dobre osobine. Zašto? Zato što je to, draga braćo, isto da dođeš, ko što je spomenula ulema, znači isto da dođeš čovjeku koji nije povjeren, znači koji nema, da kažem, emaneta u imetku. Znači nije povjerljiva osoba, na primjer, da mu pozajmiš pare. I sad dođe neko i pita te, dobro, taj čovjek, jel on, mogli mu pozajmiti? A ti znaš da je taj čovjek varalca. U stvari da vara, da nije povjerljiv u tome. Međutim, čovjek možda klanja, posti, tako da. I ti sad ako bi došao i počeo mu govoriti, taj čovjek klanja, taj čovjek posti, taj čovjek klanja noći nama, znači, to će ko čovjeka prevagnuti i reći, hajde, ma dobar, on ja ću mu dati. I zato kada se odgovara novotarama, ne spominju se, draga braću, njihove dobre osobine. To je osnova. Ako postoji neka, da kažemo, veća potreba, znači mogu da se spomenu neke stvari, ako će to biti. I tako dalje, ko što postoji pojašnjenje kod uleme. Ovo je stvar spominjanje dobrih ili loših osobina kad o nekom govorim. Znači, ovdje, draga braću, želim ponovo da ponovim. Razlika je kada govorimo o čovjeku, o biografiji, kakav je bio. A razlika je kada govoriš i ukazivaš na nekoga. Pa vam sad ovdje postavljam jedno pitanje, kažem. Allahu poslanik sallallahu alihi wasallam. Jer neki će doći reći, Allahu poslanik alihi salatu wasallam, kada je spomenuo, Haridži je spomenuo njihove dobre osobine. Allahu poslanik sallallahu alihi wasallam je li nas upozorio na pojavu, na ljude, na grupu koja će biti koji će se svat Haridži. Upozorio nas je na njih. Poslanik alihi salatu wasallam se obraćajući ashabima rekao šta? Tahtaqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a salatihim ma'a siyam. Kaže, vi ćete smatrati malim vaš namaz odnosu na njihov namaz. I vaš post odnosu na njihov post. Toliko će imati šta? Posta. Toliko će imati šta? Namaza.
Međutim, je li ovo poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo ovdje u kontekstu spominjanja njihovih dobrih osobina? Nije. Ali ima ljudi da Allah sačuva naopako čitaju. Ovdje poslanik alejhi salatu vesselam, pošto kažu islamski učenjaci, spomenuo ovo da nam kaže, znači, da nije namaz taj koji je mjerilo ili pobožnost čovjeka koji je mjerilo. Nego znači, je li on na džadi, na putu istine ili nije na tom putu. I zato Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je zaiste te Haridži rekao da su šta? Šarrul halqi wal khaliqa. Da su najgora stvorenja. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže kada bi zatekao, pobio bi ko što je pobijen Ad. I sve ono drugo što je došlo u hadisma poslanika alaihi salatu wa sallam vezano za Haridži. Na kraju krajeva, kada Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže o 73 skupine koje će ući u vatru, o 72 u stvari, da će se ovaj ummet podijeliti u koliko? 73 skupine. Da će 72 ući u vatru. Rekli smo da ovdje kod islamskih učenjaka postoje dva mišljenja. Jedno je mišljenje da ulaze i oni koji otpadnu. Međutim, veliki broj uleme odabire, među kojima je šejh Uslam ibn Tajmije, da ovdje se misli na one skupine koje nisu izašle iz vjere, nego koje su ostali unutar islama. Međutim, koji će radi svojih grešaka i odstranjivanja zaslužiti ulazak u vatru. Jel razumijete ovo? Dobro, te 72 skupine, zar oni kod sebe nemaju dobrih osobina? Sigurno da imaju. Nema sumnje da šta? Da imaju. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da će oni biti u vatri. Osim, koliko skupina? Osim jedne. Koja bude on na onome na čemu je bio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam i na čemu su bili, draga braćo, njegovi ashabi. I sada pogledajte to da Allah poslanik, a i Haridži ulazi ove 72 skupine. Sada pogledajte gdje poslanik alaihi salatu wasalam kaže šta? Znači gdje kaže da ćete vi smatrati malim vaš namaz odnosu na njihov namaz i vaš post odnosu na njihov post. Međutim, s druge strane, oni su ti koji će ući u vatru. I poslanik sallallahu alaihi wasalam kaže kada bi zatekao, pobio bi ih ko što je pobio na Ad. Znači da je mjerilo šta? Je li čovjek na onom na čemu je bio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam i na čemu su bili njegovi ashabi. Na čemu su bili njegovi ashabi. I danas da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva od pravaca i od fitni i od smutni. I zato sam vam rekao i opet vam ovdje ponavljam da onaj koji je na menhađu i koji je na pravcu ahli sunnata wal džamata da ne može da upadne u fitnu. Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže taraktukum ala al-bayda laylaha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Ostavio sam vas na jasnom, bijelom, jasnom, osvjetljenom putu. Noći i dani tog puta su isti. Ne može da skrene, odnosno da skrene sa tog puta osim onaj koji je propao. Ko zaslužuje propast. I zato ako znamo bolest rafidija, ako znamo ko su rafidije, ko su šije, kako je njihovo vjerovanje? Kako je njihovo, šta su kroz istoriju islama radili islamu i muslimanima? Zar govor o njima i onima koji ih brane, zar može da bude fitna i smutnja? Ljudi kažu, nema zapreke da kažeš, da dozivaš Hazreti Fatimu da ti pomogne. Ukazivanje na takve ljude može da bude smutnja, da bude fitna. Da Allah tabarek wa ta'ala sačuva. Od njih i od onih koji ih pomažu i koji ih brane. I zato, znači onu smutnju, onu fitnu koju sada žele da proizvede, su rafidije, su šije. Zajedno sa svim svojim organizacijama koji stoje iza njih. Od Mulla Sadra, od fundacije Mulla Sadra, od instituta Ibn Sina, od ambasade, do ovoga kulturnog centra, do pojedinaca, ako što je Rešid Hafizović drugi, da Allah tebarek wa ta'ala sačuva. Koji žele da naprave fitnu među ahli sunnata wal džamaata. Međutim, ako smo na onom na čemu je bila ulema ahli sunnata wal džamaata, onda znamo da se na takve osobe ukaziva i pokaziva se prstom, imenom i prezmenom. Na takve novotarije i na takve novotarije. I na takav način jedino ahli sunnata wal džamaata može da očuva svoje jedinstvo. I zato ova stvar, da se vratim i kažem, ukazivanje na novotarije, draga braćo, znači da nas Allah pomogne
kao da je, da kažemo, postala čudna u ovom vremenu. Kaže mi čovjek, kako za osobu, to i tu osobu možeš reći da je novotar. Mu kažem, Allah ti dao svako dobro, ta osoba čini veliki širk. Allahu tebareku ta'ala. Znači, ta osoba čini veliki širk. Kažem ja, pa zar ne možeš reći za osobu koja čini veliki širk da je novotar? Kaže, ja neću reći da je novotar, ha? Neću reći da je novotar sve dok ne nađem učenjaka koji rekao da je novotar. La havla vala kuvvete illa billah. La havla vala kuvvete illa billah. Allah tebareku ta'ala sačuva, draga braćo. Podijele među ehlu sunnet wal džamaat. Međutim, ukazivanje, kao što rekao, na novotarije i novotare, je od stvari koji će sačuvati jedinstvo ehlu sunnet wal džamaat.